нам шкере. Njegovog advokata koji je komentar na te zaštite. Šta imate reći od Hasanu Dupovoću kada je on meni rekao da ću ja više naplatiti ako pristane na saobraćaj u mjesecu? I ako se psihopata kune svojom djecom da boga, ali se desilo nešto djeci, ako je on kriv? Ja mislim, to je čovjek psihopata koji je meni rekao da on hoće da je saobraćaj na mjesecu. Da ću ja više naplatiti. Ja dijete nisam prodavao. Evo, tu je Hasanov sin, ako ga on prodaje da boga, on se sad desilo što mu se desilo i drugo. Jer je Hasan rekao da se desi. Evo presuda naredne sedmice koju ste dugo čekali. Šta očekujete nakon ovih završnih riječi i tužilaštva? Ma šta imate reći posle ovih riječi? Ja mislim besmislenije završne riječi da niko u životu nije čuo. Kadrija Kolić je, sada ćemo ga zvati Sultan Fatih, jer se pozivao na zakon iz Osmanskog carstva. A mi znamo da su to bili okupatori ovdje 500 godina. I da su zulumčari bili, da su mogli ubiti da ne odgovaraju. Moj dženan je ubio, Kadrija Kolić hoće da se ne odgovara. On kaže danas šta ćemo mi u sudnici? Pa ubijeno mi dijete, hajvan ubijeno. Dijete mi ubijeno. Kadrija Kolić je trgovac oružja. On voli da se narod ubija, ja ne volim. Meni je dijete ubijeno. Znači oni pokušaju sve izokrenuti, izvrnuti. Tužilaštvo ja mislim da je dokazano. Ovdje ima i previše dobro. Barić Josip ispio lažno, ja sam ja rekao. Moj advokat, to je važno tu. Barić Josip je bio u starici, poslat, jer je već obavješteno Hasan Dupovoć, poslat je u klinički centar, da on uzima izvršenje, da on uzima garderobu, a vratio je se Fedina Škrijelj u aleju. Znači, on je došao po zadatku, nije ovo prvo djelo Barić Josip i Hasan Dupovoć. Očigledno je da je najvažniji proces koji bi trebao uslijediti. Odbrana pokušava reći, nema toga do koga se oni udružuju. Očigledno je da u ovom slučaju najvažnije ono što će uslijediti poslije ovog suđenja, odnosno druge optužnice za ubijstvo. Oni ne znaju dok je došlo državno. Ne znam nija, ne kažu ime se, ne mogu mi reći ubijstvo. Nek se oni ne brinu, doće mi do kraja. Ima tužilaštvo i dokaz i sve. Uskoro dolazi Dalida Burzić, koja je sigurno ove završne riječi iznosila ona. I Sead Deštavac. I Čato Meris, evo oni su ga spominjali danas, citirali su ga, u Čato Meris je osumnjičen. Znači, otvorena istraga protiv Čato Merisa. Ja mislim, ovo je danas mučno i vama bilo slušati, a ne meni, ali negirati nešto što se je desilo na onaj način, sud ne priznaje klijet, Hasan Dupovac se pune na kraju, ja mislim, da ste ikada ovo mogu čuti, pa je da Bog da se boje od djeci desilo. I da svijet propade, čuli ste i te riječi, da bi oni opstali, zulumčari, koji haraju Bosnu i Hercegovini, koji su unični Bosnu i Hercegovini. Zato smo svi razočarani na Bosnu. Ali evo, nadam se da će sud razumiti, da će protumačiti na svoj način. Sačekat ćemo, ja sam spremno putnije kakva god da bude u Bosnu. Znači, podnije tamo mi idemo dalje. Ne zna kad da po ovom čuste kako kaže da obmanjuje mene državno tužilaštvo. Obmanjuješ ti svoju porodicu kad da po ovom čuste nas igrao s tvojom djecom. Tvoja žena je nazvala moju rodicu i rekla, kaže Kadrija, sada izvinu javnost, onu kurvicu treba zatvoriti 24 sata, sve do nas izvinu. To su riječi žene Kadrije Kolić. Ermin Gačanović je rekao, dok je još radio tužilaštvu, da zna da su namještani komadi stata. Danas je pričao o komadi stata. Kadrija Kolić nije govorio o majici danas, evo izbjegao je da to kaže kada je branio Barića, ali izbjegao je da kaže upravo zašto nije izuzeta majica. Molim vas, postavljajte pitanje, teško je ovo danas bilo sve zapadno. Krvava majica, oni kažu o trećoj ljudi, ne Kadrija Kolić. Meni su inspektori Gupa, Emir Mehmer, Čabir Šalaka, tako to oni zovu da je to bio rezna majica. I da je to najvjerovatnije Dženanova krv kako je primio udarac. To je rekao Zio Mutak u svojoj kući pred svjedocima, da su meni svjedoci plenili. Nemoj Kadrija Kolić obmanjivati javnost, niko treće lice ne uspominjava što se tiče sve. Bitna je majica, jer najvjerovatnije je bila Dženanova. Vidjeli ste šta su spremni, kako su spremni, danas upravo pola sata na Osmanskom carstvu pričajući, neki advokatima, evo. Ja mislim, ovo je besmisleno, ovo je suludo, dobro slika ako normalno. Mi sad tek nakon pripremu u račun su te potužbi zbijane, ne tako. Pa eto sve, oni sve daju zapravo, ali sam utak, tužna me je advokatica Nina Kisića, vidim podignuta neka optužnica.